Sad smo imali jedan uspon. Ovo je broj 36 dejšte. Ovo je aleja deždevnjaka. Evo ga, tu je i 37. Kraj se skriva, evo ga, našli sam ga. Medo, pušti. Ovdje je deštevnjak 38. Ovo je jedan mali, ali ga brojimo po 39. Jo, 39 i 40 tu su. Broj 41. Veliko blato i 42. 43. Nema više, nijedno, da? Naravno da je to broj 44. I sad počinje jača kiša. Moramo